Preko programa Evropske unije za oporavak od poplava u opštini Vlasenica biće izgrađena 3 nova i saniran jedan stambeni objekat koji su ugroženi uslijed klizišta i poplava 2014. godine. Slaviša Slijepčević i Nenad Peruničić dobit će novi dom na lokaciji Toplik u Vlasenici. Ja sam Slaviša Slijepčević, selo Bakić, pa u maju 2014. Kad su bile one poplave velike, počela se klizište iznad kuće gore, počela pucati kuća i to. Kim živite u toj kući, koliko vas ima? Živim ja, majka, supruga i dvoje djece. Ja sam Nenad Peruničić iz Donjeg Zalukovika. 2014. godine klizište je ugrozilo kuću, sve oko kuće. Štete su bile velike, tako da nismo bili u mogućnosti sami to da saniramo. Još jednom da se zahvalim svima na saradnji, na gradnji to. Milenku Miljaniću iz sela Jevtiće 2014. poplavljeno je prizemlje kuće. Ta rijeka Drinjača koja protiče iznad mene, ona je nekih između 220 i 240 cm ispod temelja ovog objekta. Radi se prizemnom stambenom objektu od nekih 60 kvadrata plus toalet i poslovni prostor od 40 kvadrata. S tim što se ovaj poslovni prostor neće, nije ušao u taj projekat. Sa popravkama smo krenuli, trenutno su urađene košuljice na podovima, pa se onda prelazi na kupatilo koje je isto tako oštećeno, runirano. I onda prelazimo na molerske radove i gips i šta ja znam, sve šta tu dolazi. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević kaže da je realizacija programa kasnila zbog ponavljanja tendera za izbor izvođača radova, jer nije bilo zainteresovanih firmi koje su ispunjavale tražene uslove i podsjeća da će iz budžeta opštine biti sufinansirani određeni radovi. Opština Vlasenica obezbedila po 5000 maraka za sve njih, plus priključke vode, struje i komunalne ostale priključke, prilazne puteve, to su obezbedili. Opštine Vlasenica, onu ostalu razliku su platili UNDP i Europska unija. Program Evropske unije za oporavak od poplava u Bosni i Hercegovini ima za cilj da pomogne normalizaciji života u poplavljenim područjima i zajednicama u 24 najugroženije opštine, među kojima je i opština Vlasenica, koja je tokom 2014. pretrpjela štetu veću od 1 000 000 konvertibilnih maraka. Za Radio 27 iz Magic Radija, Slađana Brajović.